Epidemiološka situacija u Srbiji se pogoršava. Iz dana u dan povećava se broj potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa. Na posljednjoj sednici Republičkog kriznog štaba nisu definisane nove mere, ali je rečeno da će biti stroga kontrola primjene postojećih. Iz gradskog štaba apeluju na striktno poštovanje svih mera. Mi ćemo insistirati naravno na poštovanju discipline i svih mera koje smo do sada propisali i zaista pozivam sve građane Pirota od najmlađih do najstarijih da te mere poštujemo. Pojačat ćemo mere kontrole u objektima, da tako kažem, gde se ljudi okupljaju i uslužnim objektima i objektima gde se organizuju neke proslave. To je jedan od zaključaka. Drugi od zaključaka je da ćemo poraditi malo na edukativnom karakteru našeg delovanja. To znači da će ljudi iz zdravstva u saradnji sa školama obići decu, škole, osnovne i srednje i objasniti im kako treba da se svi ponašaju u narednom periodu. Vasić je dodao da će u saradnji sa policijom i nadležnim republičkim inspekcijama na osnovu odluka Republičkog kriznog štaba pojačati kontrolu primjene mera u ugostiteljskim i uslužnim objektima. Mi smo već održali jedan sastanak i čini mi se da ćemo to možda i ustanoviti da bude praksa sa načelnikom policijske uprave i sa inspekcijama iz okruga i zavisnosti od situacije pooštravat ćemo nadzor. Naše komunalne službe su tokom vikenda obilazile ugostiteljske objekte, svi su poštovali radno vreme, izuzev dva objekta koje su malo kasnila, da tako kažem, ali nije ovde u pitanju samo poštovanje mera i radnog vremena, nego i raspored stolova, broj gostiju, ako se organizuju neke proslave, onako kako i kaže krizni štab na republičkom nivou, maksimalno 30 i to ćemo u narednom periodu takođe kontrolisati. Direktorka Zavoda za javno zdravlje Pirot, dr. Elizabeta Aleksić, rekla je da ova ustanova na dnevnom nivou sve relevantne institucije izveštava o epidemiološkoj situaciji u Pirotu i u još tri opštine Pirotskog okruga. Jedan od podataka koji nas opominje ne treba da unosi paniku, ali našu odgovornost, kažem prema ličnom zdravlju i zdravlju svih naših najbližih, treba da podigne na viši nivo jeste da je u septembru mesecu registrovano ukupno 11 novoobolelih i da su 3 osobe preminule. Stoga i kažemo i karakterišemo ovu epidemiološku situaciju kao nesigurnu, sa tendencijom prelaska u nepovoljnu, upravo zbog toga što su podaci COVID-19 pozitivnih osoba, zaraženih osoba i obolelih u okruženju drastično veći nego što se tiče naše države. Mogućnost migracija, prelivanja postoji permanentno i to je jedan dodatni rizik za pogoršanje ovih parametara koji su trenutno prisutni kod nas. Dr. Aleksić je podsjetila na neophodnost poštovanja mera nošenja maske u zatvorenom prostoru, fizičke distance i na važnost dezinfekcije. O svim ovim merama su upoznate sve ustanove, rekla je dr. Aleksić, dodajući da će edukacijom zdravstveno delovati na decu. Direktor Doma zdravlja dr. Radovan Ilić ističe da se u COVID ambulanti ove ustanove zbrinjavaju svi pacijenti koji imaju znakove neke respiratorne infekcije. Oni su prvi kojima se pacijenti javljaju. Ovde ne treba izgubiti iz vida i potencijalni grip u čiju sezonu polako ulazimo, pri čemu je bio i široki apel da se preventivno preko vakcinacije od gripa makar zaštitimo od ove infekcije, ali to sigurno ne smemo zaboraviti i sve ove preventivne mere koje savjetujemo za COVID-19 u stvari treba ih primeniti i na sve ostale kapljične infekcije, obzirom da je njihovo prenošenje u ovoj sezoni u zatvorenom prostoru mnogo intenzivnije. Ukoliko lekari primarne zdravstvene zaštite konstatuju sumnju na COVID infekciju, pacijent se šalje u opštu bolnicu Pirot. Pojašnjavajući korake zbrinjavanja pacijenata sa sumnjom na koronavirus, Petrović dodaje da opšta bolnica Pirot nije planirana da postane COVID bolnica. Pacijenti koji se primaju u opštoj bolnici Pirot testiraju se brzim dijagnostičkim testovima u cilju usmjeravanja terapije i daljeg njihovog tretmana. Svi pacijenti koji su pozitivni na brzim serološkim testovima testiraju se na dijagnostičke PCR testove i u zavisnosti od nalaza ostaju u opštoj bolnici Pirot ili se upućuju na tretman ustanovu višeg ranga Klinički centar Niš. U toku prethodnog prošlog vikenda, za zadnje znači 3 dana, 52 pacijenata je testirano u opštoj bolnici Pirot na brze testove. Samo 2 pacijenta su pozitivna, odnosno imaju IgM antitele i njima je danas urađen PCR test.
Kontrolu poštovanja mera na teritoriji Pirota obavljaju Republička sanitarna inspekcija i Komunalna inspekcija grada Pirota, vlasnike ugostiteljskih objekata i objekata za priređivanje igara za zabavu i igara na sreću podsjećaju da je radno vreme ograničeno do 23 sata uz obavezu da svaki uslužni objekat mora da ima odgovorno lice zaduženo za striktno sprovođenje propisanih mera.